Fudbaleri Veleža imali su juče uspješnu premijeru pred domaćim navijačima. Savladali su Famos iz Vojkovića 2-1 i u dobrom raspoloženju očekuju naredne mečeve. Nakon nezanimljivog prvog poluvremena bez pravih prilika u nastavku je bilo više uzbuđenja. Velež je u vojstvo došao u 54. minutu iz opravdano dosuđenog penala, a siguran izvođač bio je Petković. Gosti su nakon primljenog gola zaigrali otvorenije i stvorili su nekoliko opasnih situacija pred golom Zurovca, ali se mreža nije zatresla. Nevesinci do drugog gola stižu u 68. minutu. Prodanović je ubacio sa lijeve strane, a pred golom gostiju najbolje se snašao Radović. Ekipa iz Vojkovića je golom 2 minuta prije kraja finiš učinila neizvjesnim. U narednom kolu Velež gostuje u Bijeljini s Logi United. Poslije 2 odigrana kola maksimalan učinak imaju samo Trebinski Leotar i Jedinstvo iz Brčkog.